Ministarstvo turizma i omladine Republike Srbije obezbedilo je sredstva za izgradnju marine u Golupcu, kapaciteta oko 100 vezova za plovila. Ovaj projekat ima za cilj dalje unapređenje nautičkog turizma u Srbiji i stvaranje povoljne infrastrukture za putovanje rekom. U planu razvoja opštine Golubaca u okviru strateškog dokumenta privode se kraju pripreme oko realizacije ovog dugo najavljivanog kapitalnog projekta na Dunavu, čija je vrednost oko 2,5 miliona evra. Važno je da građanima napomenem, odnosno da ih obavestim, da smo dobili novac za izgradnju marine u Golupcu, ono što smo obećavali već duže vreme. To je jedan veliki kapitalni projekat gde opština Golubac nije mogla iz svojih sredstava da uradi takvu vrstu projekta. Znači, Golubac će dobiti napokon jednu novu, modernu marinu sa nekih 100 vezova, ukupnu sumu novca oko 2,5 miliona evra, koja je projektovana cena, i taj novac smo dobili od Ministarstva za turizam. Za izgradnju marine u Golubcu, u razgovoru sa predsednikom, kada sam se zadnji put video, predsednik nam je obećao da će marina u Golubcu definitivno biti urađena i hvala mu na tome. Drugi kapitalni projekat, pored marine, vredan oko 4 miliona evra, je šetno-biciklistička staza od Golubca do Golubačke tvrđave. Druga stvar koja je veoma važna za Golubac je kako spojiti stazu od Golubca do Golubačke tvrđave. Mi imamo urađenu projektnu dokumentaciju za te poslove, ali je vrednost projekta oko 4 miliona evra i imamo obećanje od resornih ministarstava da ćemo dobiti novac u toku sledeće godine za izgradnju te staze. Čak imamo izdatu dozvolu za gradnju za taj objekat, vidjet ćemo, čekamo. Također, opština Golubac za takve, znači, projekte nema finansijske moći i snage i svog budžeta da to isfinansira. Veliki turistički potencijali kao što su Golubačka tvrđava, manastir Tumane, reka Dunav i prirodne lepote su značajna destinacija kako za turiste tako i za buduće investitore, pa u opštini Golubac turizam postaje jedna od vodećih privrednih grana razvoja ovog kraja. Do kraja ove godine počinje i izgradnja dugo najavljivanog hotela kapaciteta od 250 kreveta. Na zadovoljstvo Golubčana i na zadovoljstvo svih ljudi koji ovde dolaze i navraćaju, dođu da se provedu i da vide Golubac, u Golubcu počinje izgradnja onog davno obećavanog hotela. Hotel će se graditi u naredne dve godine, izgradnja će početi ove jeseni, tako da definitivno dobijamo jedan modern hotel od nekih 250 kreveta, hotel visoke kategorije, i mislim da Golubcu ide dobro, da Golubac ide pozitivnim smerom i da Golubac uskoro postaje jedna važna turistička destinacija na ovim prostorima. Osim Golubačke tvrđave i manastira Tumane, realizacijom ovih i drugih projekata, opština Golubac obogatit će svoju turističku ponudu. U narednom periodu ovaj kraj će se izdvojiti kao značajna turistička destinacija u Braničevskom okrugu, Donjem Podunavlju i Srbiji.